Važan nam je zato što Historijski muzej Bosne i Hercegovine već godinama radi i ulaže Don Kihotovske napore da podigne svijest o važnosti muzeja, da podigne vidljivost muzeja onim što radimo na nekom maloj skali sa vrlo ograničenim resursima. Ovaj projekat omogućava da narednih 18 mjeseci sistematski, kontinuirano radimo na promociji muzeja, na većoj vidljivosti muzeja sa neke šire strane, a sa nekog mikronivoa da pomogne jačanju kapaciteta institucije kroz nabavku opreme, kroz jačanje kapaciteta u smislu treninga i obuke za osoblje muzeja i sl.